Kako treba pružiti prvu pomoć kad se dogodi saobraćajna nesreća, koji je postupak zbrinjavanja povređenih lica kao i kardiovaskularna reanimacija povređenog koji je bez svesti, bio je zadatak takmičarskih ekipa koje su učestvovale na ovogodišnjem takmičenju prve pomoći. Učestvovale su ekipe osnovnih škola i Stare Nove Pazove i Vojke kao i staropazovački srednjoškolci. Mi smo krenuli sa pripremama još u prvom polugodištu sa sekcijom sa nastavnicom biologije. Nije bilo baš teško, pošto svi znamo, svi smo učili naporno i baš je bilo teško, pa smo se i lako razdelili. Spremali smo se 3 dana, ali smo skoro pa svaki dan vežbali. Takmičenje kao takmičenje, bit će još mnogo takmičenja. Ekipe ostale su stvarno fenomenalne, tako da ćemo videti šta će biti. Spremali smo se jedno, pa mesec dana možda malo više i tako. Šta očekujete od ovog takmičenja? Pa očekujemo da pobedimo. Organizacija Crveni krst Stara Pazova i ove godine organizovalo takmičenje na koje učestvovalo 8 ekipa podmlatka i 3 ekipe omladine. A cilj takmičenja je... Prvo da promovišemo ideju da svako treba da bude osposobljen dovoljno da može da pruži prvu pomoć u situaciji u kojoj se nađe, a potrebna je. Drugo, cilj je naravno druženje ove dece. Pobednici ovogodišnjeg takmičenja u kategoriji podmlatka su učenici osnovne škole Hero Janko Čpelik, a u kategoriji omladine krstaši iz Staropazovačke gimnazije. Oni će nastupiti na pokrajinskom takmičenju koje će biti održano 2. juna u Kovinu, a povodom Nacionalnog dana davalaštva krvi je organizovano i edukativno predavanje za sve učesnike.